Evo, dozvolite i da, kao što je uobičajeno i po ovoj trećoj sesiji, dam jedan kratak i skroman doprinos, ali ja sam imao zaista prilike sada da slušam vas i da čujem jednu zaista fantastičnu diskusiju, počev od gospodina Lekića, preko svih koji su uzeli učešće, zaključujući sa predsjednikom Edgenom, i mislim da i oni koji nas prate kraj malih ekrana, naši uvaženi građani, su imali prilike da čuju zaista jednu sadržajnu razmjenu mišljenja i, što je važnije, konkretna rješenja kako unapređivati parlamentarnu diplomatiju u narednom periodu. Definitivno da smo svjedoci da se praksa parlamentarne diplomatije dinamično razvija i pruža parlamentima, a time i poslanicima, direktan upliv u međunarodne odnose. Ostvarujući svoju međunarodnu saradnju kroz bilateralne i multilateralne aktivnosti, parlamenti se izdižu kao relevantni akteri na međunarodnoj areni. Na početku mog mandata, pored postavljenih ciljeva 27. saziva Skupštine Crne Gore, u pogledu jačanja zakonodavne, kontrolne i nadzorne uloge, posebno mjesto pripalo je jačanju parlamentarne diplomatije. U tom pravcu Skupština Crne Gore, osim formiranja grupa prijateljstava sa 45 parlamenata, osnovala i 8 delegacija u parlamentarnim skupštinama međunarodnih organizacija i regionalnih inicijativa, a u toku je formiranje i nove delegacije u parlamentarnoj skupštini Frankofonije, imajući u vidu da očekujemo da će Skupština Crne Gore uskoro postati njena članica. Ono što također želim istaći jeste da smo vodili računa o rodnoj ravnopravnosti prilikom formiranja stalnih delegacija pri međunarodnim organizacijama i da se, za razliku od prethodnog saziva, u ovom sazivu naše uvažene poslanice nalaze na ključnim pozicijama šefica stalnih delegacija pri parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope, stalnoj delegaciji ka Interparlamentarnoj uniji i na mjestu šefice delegacije pri Centralnoevropskoj inicijativi, što je posebno značajno imajući u vidu da ove godine Crna Gora predsjedava Centralnoevropskom inicijativom i da naša uvažena poslanica Vujović samim tim i predsjedava u ovoj godini parlamentarnom dimenzijom Centralnoevropske inicijative. Upravo u Herceg Novom polovinom oktobra oni će imati svoje plenarno zasjedanje. Veoma smo posvećeni parlamentarnoj diplomatiji kao najefikasnijem, najfleksibilnijem i najboljem načinu ostvarivanja veza i učvršćivanju ukupnih međudržavnih odnosa. Moramo sagledavati parlamentarnu saradnju kao podsticaj za jačanje odnosa u oblastima kulture, ekonomije, nauke, tehnologije, turizma, sporta, obrazovanja i svih drugih oblasti. Siguran sam da smo saglasni da nam je potrebna intenzivnija saradnja malih zemalja. Iz ugla zemlje sa Balkana, sa čvrstim opredeljenjem u ključni vanjsko-politički cilj, članstvo u Evropskoj uniji, parlamentarna diplomatija je izuzetno važna za nas kao dodatni kanal i sredstvo ostvarivanja prioriteta i ciljeva vanjske politike. U tome ne samo predsjednik Skupštine, već i primarno Odbor za međunarodne odnose i iseljenike, ali i ostala radna tijela Skupštine imaju svoju aktivnu ulogu i mogu da pruže nemjerljiv doprinos. Savremeni oblici parlamentarne diplomatije pokazatelj su sazrijevanja međuparlamentarne saradnje u svijetu, kome su potrebne razmjene koje su globalizovane, interdisciplinarne, interkulturalne i participativne. Ovo je nepovratan razvoj jer vidimo da parlamenti na globalnom nivou posvećuju sve više vremena i resursa upravo takvoj saradnji. U cijelom svijetu parlamentarna diplomatija predstavlja sve značajniju komponentu spoljne politike svake zemlje pojedinačno, ali i globalne politike uopšte. A šta to predstavlja za male zemlje? Vjerujem da naše zemlje, male evropske države, zbog svojih specifičnosti i neminovnog ograničenja resursa imaju još veću potrebu aktivne uloge u parlamentarnoj diplomatiji. U prilog posvećenosti ideji intenziviranja saradnje u okviru parlamentarne diplomatije 27. saziva Skupštine Crne Gore govori činjenica da je naš parlament po prvi put u novijoj istoriji ugostio pri nekoliko mjeseci
predsjednike i poslanike iz oko 40 država svijeta povodom 6. sjednice Globalnog savjeta za toleranciju i mir. Tom prilikom sam naglasio da ne postoji država na svijetu koja na manjem prostoru ima više potencijala i resursa kao što je to Crna Gora. U tom smislu izražavam nadu da ćete, kao i svi naši prethodni gosti, uživati i ovom preostalom vremenu u onome što naša prelijepa zemlja ima da ponudi i da ćete nas sa zadovoljstvom ponovo posjetiti. Poštovane kolegnice i kolege, iako je međunarodna saradnja u vremenu pandemije pokazala prilagodljivost i nastavila svoj rad, vjerujem da susreti uživo ostaju esencija parlamentarne diplomatije. Nove tehnološke mogućnosti i napredak u sferi komunikacija omogućavaju nam da na ovom skupu imamo učesnike koji su online, kao što je to naša uvažena predsjednica parlamenta Andore, a ranije i predsjednik Nacionalnog savjeta Monakoa, što nam pruža priliku da učestvujemo u dijalogu bez obzira na mjesto. Nadam se da ćemo uskoro u potpunosti povratiti našu međunarodnu saradnju uživo, jer su sastanci i konferencije parlamenata i parlamentaraca de facto osnovna funkcija međuparlamentarne saradnje. Na kraju pozivam da svi zajedno budemo otvoreni za opsežniju saradnju naših parlamenata, kao što rekao smo, na svim nivoima, preko radnih tijela, stalnih delegacija, grupa prijateljstava, a naravno i preko naših najviših parlamentarnih predstavnika. Koristim priliku da se zaista svima zahvalim na vrijednom doprinosu temama koje smo odabrali u okviru našeg predsjedavanja i da pređemo i na posljednji današnji zajednički zadatak, a to je usvajanje zajedničke deklaracije. Zahvaljujem delegacijama Kipra i San Marina na doprinosu da tekst zajedničke deklaracije bude što kvalitetniji i sveobuhvatniji, imajući u vidu sadržajne diskusije i debate koje smo vodili, predloge koje su dali u cilju poboljšanja samog teksta deklaracije. S obzirom da smo se saglasili oko finalnog teksta zajedničke deklaracije, mogu konstatovati da smo usvojili zajedničku deklaraciju 14. konferencije predsjednika parlamenata malih evropskih zemalja u sljedećem tekstu, dozvolit ćete da ga pročitam. Zajednička deklaracija 14. konferencije predsjednika parlamenata malih evropskih zemalja održane od 3. do 5. oktobra 2021. godine u Herceg-Novom u Crnoj Gori. Predsjednici parlamenata Republike Kipar, Velikog vojvodstva Luksemburga i Crne Gore, parlamentarni predstavnici Republike Island, Republike San Marina, uz online učešće predsjednika parlamenata Knjaževine Andore i Knjaževine Monaka, okupivši se u Herceg-Novom 4. oktobra 2021. godine na poziv moje malenkosti predsjednika Skupštine Crne Gore, na 14. konferenciji predsjednika parlamenata malih evropskih zemalja, sa žaljenjem konstatujući da zbog pandemije COVID-19 konferencija nije mogla biti održana uživo u Crnoj Gori tokom 2020. godine, prepoznajući napore učesnika da su uprkos tekućoj pandemiji bili voljni da doprinesu nastavku održavanja konferencije uživo, naglašavajući značaj međuparlamentarne saradnje, redovnog dijaloga između parlamenata i poslanika i podvlačeći potrebu za parlamentarnom diplomatijom kao jedinstvenim oruđem za njegovanje bilateralnih i multilateralnih veza, ističući potrebu jačanja saradnje nacionalnih parlamenata malih evropskih država u okviru godišnjih konferencija, što predstavlja posebnu platformu za diskusiju, razmjenu i promociju razumijevanja dobre prakse i zajedničkih stavova i interesa, postičući važnost raznolikosti tema koje su uključene u dnevni red konferencije i ističući ovogodišnju jasnu parlamentarnu perspektivu u pogledu izazova i prednosti za male države u odnosu na inovacije i modernizaciju parlamenata, uloge parlamenata u savremenim ekološkim izazovima i parlamentarne diplomatije malih evropskih država. Pozdravljajući korake koji imaju za cilj jačanje ekonomske saradnje i okupljanje predstavnika privrednih komora na radnoj večeri pod nazivom Privredne komore kao pokretači ekonomske saradnje malih evropskih zemalja,
sa zalaganjem da razvijanje ekonomskog dijaloga malih zemalja postane dodatna vrijednost konferencije, ponavljajući svoju obavezu i odgovornost za nastavak ovakvih parlamentarnih sastanaka na najvišem nivou, pozdravljajući ponudu Kneževine Monako da bude domaćin 15. konferencije predsjednika parlamenata malih evropskih zemalja 2022. godine, Velikog vojvodstva Luksemburga da bude domaćin 2023. godine, nakon plodne i sveobuhvatne rasprave u okviru dnevnog reda konferencije dogovoreno je sljedeće. 1. Male evropske zemlje prepoznaju potrebu za savremenom javnom upravom i prednosti inovacija u javnom sektoru u smislu bolje usluge građana i njihovog aktivnog učešća i uključivanja. Parlamenti malih evropskih zemalja otvoreni su za instrumente inovacije i modernizacije koji omogućavaju efikasne, transparentne i otvorene institucije i imaju za cilj dalji razvoj svih mehanizama koji vode ka boljim javnim uslugama i učinku. Tačka 3. Razumiju izazove sa kojima se suočavaju u pogledu konkurentnosti i ostaju posvećeni inovacijama i promjenama modernizacije u cilju dobre uprave i u korist građana. Tačka 4. Prepoznaju da parlamentarna saradnja ostaje snažan podsticaj za jačanje kulturne, ekonomske, naučne i svih drugih oblasti i da je otvorena za intenziviranje veza između malih država. Tačka 5. Vođeni principom da nacionalni parlamenti sastavljeni od neposredno izabranih predstavnika građana imaju ključnu ulogu u postavljanju šire i jasne razvojne vizije zemlje, pozivaju na promovisanje i podsticanje jake ekološke dimenzije. Tačka 6. Razumiju da se ekološki izazovi moraju rješavati na sveobuhvatan način, a svaka država, bez obzira na veličinu, mora dati primjer u razvoju zdrave politike zaštite životne sredine koja će podržati viziju održive i poželjne budućnosti. Tačka 7. Planiraju da ulože dodatne napore u ostvarivanju ciljeva održivog razvoja UN-a i traže nove parlamentarne angažmane i aktivnosti za dalje promovisanje nacionalne posvećenosti ciljevima održivog razvoja. Tačka 8. Ponavljaju svoju posvećenost zajedničkim načelima i vrijednostima, prije svega međunarodnom pravu i ljudskim pravima, čija su se kršenja drastično povećala širom svijeta, te naglašavaju značaj zajedničkog djelovanja u cilju poštovanja ljudskih prava, osnaživanja žena i promovisanja učešća žena i mladih u parlamentima. Tačka 9. Odlučni su da zajednički predlažu inicijative za promociju promjena životnih navika koje se odnose na održivost naročito usmjerenih na mlade ljude koji su prijemčiviji i skloniji da prigrle nove načine života u skladu sa naučnim pristupom. Tačka 10. Male države prepoznaju potrebu jačanja parlamentarne diplomatije u izazovnim vremenima za saradnju uživo i pozdravljaju sve nove oblike međuparlamentarne saradnje koje pruža tehnološki napredak koji je olakšao saradnju tokom globalne pandemije. Tačka 11. Priznaju zamah u kojem parlamentarna diplomatija dobija sve veću pažnju dopunjavajući tradicionalnu diplomatiju, oblikujući bilateralnu i multilateralnu saradnju i pokazujući da su parlamenti i poslanici relevantni i značajni međunarodni akteri. Tačka 12. Navode da su sastanci i konferencije parlamenata i parlamentaraca osnovna funkcija međuparlamentarne saradnje koja oličava vrijednosti dijaloga, participacije, saradnje, inkluzivnosti i otvorenosti. Tačka 13. Prepoznaju korisnost stalnih razmjena među parlamentima malih evropskih država uz ove godišnje konferencije i saglasni su da uspostave mehanizam saradnje i razmjene za dijeljenje iskustava i najboljih praksi po pitanjima od zajedničkog interesa, što podrazumijeva i osavremenjavanje parlamentarnog rada. Tačka 14. Ohrabruju opsežniju saradnju parlamentarnih radnih tijela i moguće osnivanje grupa prijateljstava kroz dobru parlamentarnu tradiciju konferencije malih zemalja. Predsjednici i predstavnici parlamenata malih evropskih zemalja zahvaljuju Crnoj Gori na uspješnom predsjedavanju i žele mnogo uspjeha sljedećoj predsjedavajućoj zemlji, Kneževini Monako.
ovim možemo smatrati da je naša usaglašena deklaracija usvojena. Uvažene kolege, vaše ekscelencije, dozvolite na samom kraju da još jednom izrazim veliko zadovoljstvo što sam imao čast da budem domaćin 14. konferencije predsjednika parlamenata malih zemalja. Definitivno da je ova konferencija za naše države od neprocjenjive važnosti, jer predstavlja priliku da iskažemo i usaglasimo stavove i razmišljanja na teme koje su od značaja za naša društva. Ovakvim događajima pokazujemo da naše države, iako male, mogu imati veoma značajnu ulogu u procesima koji utiču na dobrobit cijele Evrope. Zajednički pristup u cilju prevazilaženja svih izazova dovešće, ja sam ubijeđen i siguran, do još bolje saradnje između naših država koja će rezultirati poboljšanjem socioekonomskih rezultata svih nas. Ja se zaista nadam da ste uživali u sesijama, ali i ljepotama naše male, ali prelijepe zemlje. Sada pozivam sve učesnike na zajedničku preskonferenciju kojom ćemo zatvoriti 14. konferenciju predsjednika parlamenata malih zemalja. Sutrašnji dan je predviđen za bilateralne sastanke. Drago mi je da smo i građanima predstavili deklaraciju i hvala na dodatnom strpljenju zbog javnosti i zbog građana za pročitani tekst deklaracije. Hvala na aktivnom učešću u radu i želim i da ovaj ostatak vremena i ostatak vašeg boravka u Crnoj Gori protekne onako kako je i ovaj dosadašnji dio u jednoj lijepoj atmosferi gdje na svakom koraku njegujemo ono što je prijateljstvo i jačamo naše veze. Jer što jače prijateljstvo i što jače povjerenje, to su jači odnosi između naših zemalja. Zahvaljujem još jednom.